gradonačelnik Novog Pazara Meho Mahmutović razgovarao je sa predsjednikom upravnog odbora Site Omerom Šimšikom i sekretarom ovog udruženja Nedžadom Kačaporom o saradnji Tuskona, Site i Novog Pazara. Za nas je jako bitno da ćemo imati prijatelje preko kojih ćemo moći prezentovati privredne mogućnosti Novog Pazara, odnosno šta je to bitno za turske privrednike koji bi bili zainteresovani da nešto ulažu ovde i u Novi Pazar, ali i u ceo Sandžak, tako da ćemo uz njihovu pomoć verovatno imati intenzivniju saradnju, a zašto da ne, da i jedan veliki sastanak bude ovde u Novom Pazaru, gde bi nam oni pomogli da velike privrednike iz Turske dovedu ovde i da se na licu mesta uvere šta to Novi Pazar nudi. Želimo pre svega da se zahvalimo gospodinu gradonačelniku zato što nas je primio u svoj kabinet. Jedna od naših prioriteta, našeg udruženja privrednika Sita, je da omogućimo turskim privrednicima sa kojima smo partnerski saradnici jednu poslovnu saradnju, mogućnostima ulaganja u našim gradima širom Srbije. Turski privrednici koji imaju veoma velika ulaganja širom svijeta, veoma mali broj tih ulaganja se nalazi i u Srbiji, a između ostalih i u Novom Pazaru, tako da je razlog naše postoje mogućnost saradnje turskih privrednika sa privrednicima iz ovog dijela Sandžaka, Novog Pazara i mogućnosti ulaganja u privredu Novog Pazara, naravno i u subvencijama koje je grad Novi Pazar i vlada Republike Srbije pružuju turskim privrednicima u nekoj narodnoj saradnji i u investiranju u raznim sektorima u privredi u Novom Pazaru.